Glavni odbor je razmatrao situaciju u Republici Srpskoj koja je, nažalost, iz dana u dan sve teža i smatra da ova aktualna vlast nije u stanju da dovede do preokreta koji bi zaustavio poniranje ne samo ekonomije, nego i svih segmenata društva u Republici Srpskoj. Zato bi najbolje bilo kada bi aktuelna vlada Republike Srpske podnijela ostavku i kada bi bila formirana vlast koja bi pokušala da zaustavi dalje poniranje do oktobra mjeseca i vlada koja bi pripremila fer i nezavisne izbore. Prema tome, Srpska demokratska stranka izražava veliku zabrinutost za razvoj situacije i u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini i smatra da aktuelna vlast Milorada Dodika ne shvata dovoljno ozbiljno situaciju u kojoj smo se našli.